Sama prijava je, odnosno datum prijave je predviđen da to bude do 30. decembra tekuće godine. Učenici će moći na dva načina da izvrše tu, da kažemo, izbornost samog tog trećeg testa. Jedan način je da odlaskom u školu i na popunjavanju formulara to urade kod dečanskog starešine, odnosno kod direktora škole, a druga varijanta je elektronski putem, putem portala Moja srednja škola, gde će imati mogućnost logovanja i u dogovoru sa roditeljima izabrati određeni predmet. Izvanrednim slučajima, ako se desi, a zbog nekih objektivnih okolnosti, učenici imati mogućnost da do 1. februara, koliko se neko predomisli da izvrše tu, ali samo odlaskom u školu, da ne bi došlo do nekih mogućnosti, ne znam, zloupotrebe ili čega već.